Gradska uprava apsolutno je opredeljena za saradnju sa svim nivoima vlasti u Republici Srpskoj i, kako kažu, produbiće tu saradnju, poštovaće rad Narodne skupštine i nadaju se da će oni kao više instanca poštovati, analizirati i pratiti rad gradske uprave. Grad Prijedor i gradska uprava su apsolutno opredeljeni da sarađuju sa svim nivoima vlasti u Republici Srpskoj. Narodna skupština je, kao što znate, najviši zakonodavni organ u našoj republici, odnosno našoj državi. Produbit ćemo tu saradnju, poštovat ćemo rad Narodne skupštine, nadam se da će oni kao viša instanca poštovati, analizirati, pratiti rad gradske uprave i da ćemo raditi sve u najboljoj namjeri za naše građane. Potpredsjednik Petković je izrazio zadovoljstvo što je započela realizacija važnih infrastrukturnih projekata, među kojima je izgradnja autoputa Banja Luka-Prijedor. To će, kako je rekao, doprinijeti razvoju ne samo Prijedora, nego i okolnih mjesta. Drago mi je da nakon što je ne tako davno u Narodnoj skupštini Republike Srpske se raspravljao i usvojen zakon o eksproprijaciji zemljišta za potrebe izgradnje autoputa Banja Luka-Prijedor, da je započeta i gradnja ovoga autoputa koji će sigurno u mnogome doprinijeti razvoju ne samo Prijedora nego i okolnih mjesta ovdje, a isto tako danas me zamjenik upoznao da su to dolaze i predstavnici, dolaze iz Austrije koji će se razgovarati o rekonstrukciji ili gradnji nove bolnice. To su veliki i značajni infrastrukturni projekti za sam grad Prijedor, ali o nekim drugim pitanjima kao što je izgradnja industrijske zone u Prijedoru za koje će sigurno biti potrebne određene odluke i republičkih vlasti, eventualno i Narodne skupštine, i sigurno da će Narodna skupština veoma rado raspravljati o svim ovim pitanjima koji su bitni za građane Prijedora i da ćemo dati svoj doprinos koliko budemo mogli. Narodna skupština Republike Srpske rado će razmotriti sva pitanja koja su bitna za građane Prijedora i u skladu sa mogućnostima dati svoj doprinos u njihovom rješavanju, poručeno je sa ovog sastanka.